Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 22. jul. Jedna osoba je poginula, jedna je povređena u eksploziji koja se dogodila u industriji mesa Matijević u Novom Sadu, saznaje RTS. Ekipa hitne pomoći je poziv dobila oko 12 časova. U eksploziji je stradao muškarac 1962. godište, koga je ekipa hitne pomoći pronašla na licu mesta bez znakova života. Lekari su mogli samo da konstatuju smrt, potvrdili su iz hitne pomoći za RTS. Jedan muškarac 74. godište je zadobio povrede oka i zbrinut je na Novosadskoj očnoj klinici. Eksplozija se dogodila na Rumenačkom putu 86, a kako prenose mediji, eksplodirao je kotao. Predsjednici Srbije i Mađarske Aleksandar Vučić i Janoš Ader otkrili su danas spomenik Janošu Hunjadiju u srpskom narodu poznatom kao Janko Sibinjanin na keju oslobođenja u Zemunu. Svečanoj ceremoniji su prisustvovali i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor, zamenik gradonačelnika Goran Vesić, beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar, starešina hrama Svetog Save vladika Stefan, kao i veliki broj građana. Predsjednici Mađarske i Srbije položili su vence i na spomen obeležje opsada Beograda iz 1456. godine na Kalemegdanu. Predsjednik Aleksandar Vučić primio je akreditovano pismo novoimenovanog ambasadora Rusije u Srbiji Aleksandra Bocana Harčenka uz konstataciju da je malo zemalja u svetu koje vode nezavisnu spoljnu politiku poput Srbije, uključujući bliske odnose sa Moskvom. Bocan Harčenko, koji važi za eksperta za Balkan, obratio se predsjedniku Vučiću na srpskom jeziku i rekao da mu je čast što može srpskom predsjedniku da uruči akreditive. 22. jula pre 52 godine zvanično je sa radom počela Radio Vojka, preteča sadašnje radio televizije Stara Pazova. Bila je to prva lokalna radio stanica u Sremu koju je pokrenuo Petar Radivojević, nastavnik fizike u vojačkoj školi. Emisionu tehniku su sami napravili Branislav Bugarin, prvi novinar ove kuće, i Živko Inđić Tonac zajedno sa Radivojevićem, a prvi voditelj bila je Anđelka Mali. Od tada emituje program na dva jezika, a od 2011. godine počeo je da se emituje i televizijski program, također na srpskom i na slovačkom jeziku. Najveći akcenat se stavlja na informativni deo programa uz aktuelna društveno-politička zbivanja, prvenstveno iz lokalne sredine, ali također se radi na promociji i afirmaciji kulture, mladih talenata, marginalizovanih grupa i sporta. Vikend za nama u Vojki bio je u znaku partizanske slave. Vojačke partizanske vatre predstavljaju tradicionalnu manifestaciju kojom se obeležavaju dani početka borbe protiv fašizma u ovom sremskom selu sa željom da se na ovaj način oda pijetet svima koji su dali svoje živote za oslobođenje našeg naroda. Mesni odbor Stubnora Vojka organizovao je juče polaganje venaca i cveća na spomenik u centru sela i na vojačko groblje, a ovom događaju između ostalih prisustvovali su prvi sekretar ambasade Ruske federacije Vjačeslav Alikin, Ivan Đoković, potpredsjednik pokrajinske vlade i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Petar Dobrodolac, predsjednik mesnog odbora Stubnora, je naglasio da je Vojka u Drugom svetskom ratu imala oko 600 boraca, od kojih se polovina nije vratila. U Vojki je u subotu u školskom dvorištu održan koncert grupe Gara Visokak. Pred više stotina okupljenih frontmen grupe Bane Krstić je izveo neke od najvećih hitova ovog novosadskog sastava. Koncert je upriličen povodom manifestacije Vojačke partizanske vatre, odnosno partizanske slave, kako to Vojčani jednostavnije zovu. Ovo je samo deo programa Pazovačkog kulturnog leta 2019. koje podrazumeva koncert na dešavanje na otvorenom u različitim mestima Staropazovačke opštine, a čije se finale očekuje na danima opštine Stara Pazova krajem jula i početkom avgusta. Gara Visokak će sljedeći nastup imati već u četvrtak 25. jula u centru Belegiša sa početkom u 21 čas.
Još jedno poselo, Feniks i prijatelji, u godini kada Udruženje za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove obeležava 2,5 decenije od osnivanja, održat će se u utorak 23. jula. Tema 102. druženja će biti Čuvari našeg vremena i zdravlja, na koju će govoriti Nikola Gašparević, poslastičar, i Marina Šašić, nutricionista, a za muzički deo programa postarat će se Teodora Nikolić sa prijateljima. Poselo će biti u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku sa početkom u 19 časova. Juče je iznenada u 72. godini preminuo Zoran Rankov, fudbalski trener iz Vojke. Igračku karijeru je započeo kao 13-godišnjak u Vojačkom Sremcu, da bi potom prešao u Zemun, a ubrzo postao prvotimac omladinske ekipe Radničkog sa Novog Beograda. Kasnije će preko 300 utakmica odigrati za Galeniku, odnosno FK Zemun. Igrao je i za fudbalski klub Srem iz Sremske Mitrovice, a igračku karijeru završio u Staropazovačkom Jedinstvu. Nastupao je i kao reprezentativac Beograda. Ipak fudbalskoj javnosti je poznat kao trener. Karijeru je započeo u Sremcu iz Vojke, gde je proveo 22 godine i za to vreme u 8 navrata prelazio u viši stepen takmičenja. Dubok trag je ostavio i u Staropazovačkom Jedinstvu, s kojim je 3 puta bio prvak i ulazio u 3. ligu. Trenirao je i Radnički iz Šida, Inđiju, Donji Srem, Hajduk iz Beške, Dunav iz Starih Banovaca. Svi koji su ga poznavali i radili sa njim kažu da je bio vrhunski stručnjak, posvećen i ekipi i svakom pojedincu u njoj. Završio je višu pedagošku školu i višu trenersku školu, pohađao brojne seminare namenjene fudbalskim trenerima. Sahrana će biti održana u sredu u 15 časova na groblju u Vojki. Srpski teniser Staropazovčanin Dušan Lajović osvojio je prvu titulu u karijeri, pošto je u finalu turnira u Umagu savladao Mađara Atilu Balaša u 2 seta. Lajović je do trijumfa nad kvalifikantom došao sa 7-5-7-5 posle 1 seta i 51 minuta igre. Za Lajovića je to bilo 2. finale u karijeri, a u jedinom prethodnom je na Mastersu u Monte Carlu bio bolji od njega pre 3 meseca Fabio Fognini sa 6-3-6-4. Ovim trijumfom osvojio je ček od na 90.000 evra, a pehar mu je uručila predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Dušan Lajović je posle prve titule u karijeri skočio za 10 mesta i sada je na 26. na svetu u nedelji, u kojoj je 261. put na čelu ATP liste Novak Đoković. Sutra pretežno sunčano ili malo oblačno i toplo, vetar slab i umeren, posle podne ponegde i jak severni i severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 20, najviša od 29 do 32 stepena, u Staroj Pazovi i okolini se očekuje najviša dnevna oko 31 stepena. I toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.